Predsjednik opštine Osečina Zoran Savić i svih 7 odbornika izabranih na odborničkoj listi Srpska radikalna stranka Tomislav Nikolić formirali su odborničku grupu pod nazivom Napred Srbijo. Također, opštinski odbor Srpske radikalne stranke u ovom mestu odlučuje da kolektivno pristupi stranci koju će formirati Tomislav Nikolić, saopšteno je danas iz opštinskog odbora Srpske radikalne stranke u Osečini. U saopštenju se dodaje da Osečanci koji su do sada bili u Srpskoj radikalnoj stranci i dalje žele da zastupaju ideologiju srpskog nacionalizma, ali oslobođenu svake vrste prostakluka i neumesnih izjava. U opštini Osečina sve veći broj ljudi javlja se za učlanjenje u novu stranku i podržava političko delovanje Tomislava Nikolića. Naša borba protiv režima Borisa Tadića se nastavlja, ali ovaj put sa realnim izgledima da ga konačno i srušimo, navodi se u saopštenju za javnost opštinskog odbora Srpske radikalne stranke u Osečini.